Bosna i Hercegovina sutra bi trebala da dobije bezuslovni zajam od MMF-a u iznosu od 300 miliona evra, koji je MMF namenio za oporavak zdravstvenog sistema. BiH dobija zajam od 300 miliona evra. MMF-ov novac ide preko SDR alokacija, ali ono što nikako ne ide je dogovor BiH vlasti o raspodjeli novca. Ono što mi možemo reći jeste da će suma biti veća od 300 miliona evra, a vlasti treba da donesu odluku kako će podijeliti taj novac, rekao je Andrew Jewell, rezidentni predstavnik MMF-a u BiH za nezavisne novine. Ukoliko dogovora ne bude, mogao bi da se ponovi scenario iz sredine prošle godine. Tada je MMF BiH poslao 330 miliona evra za brzo finansiranje, a novac je stajao neiskorišćen jer nije postignut dogovor u federaciji kako podijeliti novac. Sada bi problem mogla da bude činjenica da predstavnici Republike Srpske bojkotuju rad institucija BiH zbog odluke Valentina Incka, bivšeg visokog predstavnika, da nametne odredbe o negiranju genocida u krivični zakon BiH. Prema nekim nezvaničnim informacijama, u Republici Srpskoj smatraju da nije potreban poseban dogovor. Uvjerenja su da se novac treba po automatizmu proslijediti entitetima u skladu sa formulom koja je korištena već ranije. A formula je 2/3 za federaciju, a 1/3 za Srpsku. Međutim, vrlo je vjerovatno da će u federaciji tražiti da se o tome mora postići dogovor. To bi nadalje značilo ili još jednu krizu ili da bi institucije morale da profunkcionišu, a to nagovještava opet novu krizu. Može li se naći model kao kod izbora rukovodstva Centralne banke BiH kako bi se izbjegla blokada, niko sa sigurnošću ne može da potvrdi. Zaočekivati je da savjet ministara neće donositi odluke u narednom periodu do nekakvih novih dogovora i vezano za podjelu ovih sredstava. Svakako da je ovo veliki izazov, kažem, za političke partije koje čine vlast. Znamo da novčanih sredstava nema dovoljno, znamo da sve institucije, pa tako institucije u Republici Srpskoj i ova sredstva očekuju, tako institucije u Federaciji BiH. Iz Ministarstva financija Republike Srpske kažu da je BiH od bivše Jugoslavije naslijedila članstvo u MMF-u. Kvota specijalnih prava vučenja bi iznosila 305 miliona evra u skladu sa rezervama kojima raspolaže BiH. Odluku o raspodjeli sredstava koja nisu kreditna nego se odnose na korištenje rezervi svih država koje su članice MMF-a trebalo bi da donese Fiskalni savjet BiH, pojasnili su iz Ministarstva za nezavisne novine. Za međunarodne sporazume zadužen je Fiskalni savjet BiH, čiji je zadatak da utvrdi kriterijume raspodjele sredstava iz međunarodne pomoći između entiteta, a ne da se bavi raspodjelom na nižim nivoima vlasti. Član predsjedništva BiH Milorad Dodik kaže da bi Srpskoj trebalo da pripadne najmanje 100 miliona evra. Plan je tvrdi da Srpska sa tim novcem konsoliduje svoje račune, prije svega javni račun budžeta. To nije dobro, kaže struka. Da li to može da povuče neke posljedice za Republiku Srpsku, ne bude li koristila ta sredstva u funkciji i nameni kako je to predviđeno, to ćemo vidjeti. Ali je zaista neobično da s jedne strane ministar financija saopštava da su budžetska punjenja značajno bolja nego ranije, da novaca ima, a da sad s druge strane imamo situaciju da nam treba novac za popunjavanje rupa u budžetu. Dodjeljivanje ovih sredstava prema mišljenju struke otežeće postizanje dogovora o novom kreditnom aranžmanu BiH vlasti sa MMF-om jer će vlasti od MMF-a dobiti novac, a da nisu morale ispuniti ni jedan od uslova koji su MMF, Evropska unija i drugi međunarodni faktori postavili pred domaće političare.